Zamenik ministra unutrašnjih poslova Belorusije i komandant unutrašnjih trupa Nikolaj Karpenkov izjavio je da vlasti neće dozvoliti državni prevrat u zemlji. Želeo bih da kažem onima koji još uvijek gaje neke nade, pošto su radikalizovali, da li svojim agresivnim djelovanjem mogu nešto da promene u našoj zemlji, u Belorusiji. Želim da kažem jedno, to nikada neće uspjeti, rekao je Karpenkov za televiziju STV. Prema njegovim rečima, Belorusi neće podržati postupke koji bi mogli dovesti do krvi, nasilja i potpunog haosa. A narod to ne podržava, ni mladi to ne podržavaju. Svi su jasno vidjeli do čega to može dovesti. Nasilja, potpuno haosa, do nazadovanja naše zemlje. Živeći o mnogo gore nego što žive u Ukrajini, istakao je Karpenkov. Karpenkov je također naveo da optuženi za pripremu državnog udara u Belorusiji pokušaju bi se predsjednika Aleksandra Lukašenka ne liče na revolucionare ni na heroje koji su spremni da se žrtvuju. To su sitni prevaranti. Prema njegovim rečima, njihov cilj je bio da se presretnu finansijski tokovi, prevedu na sebe i podmite ljude koji bi im pomogli, a zatim taj novac podele. Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko saopštio je 17. aprila da su opozicionari Grigori Kostuse, politikolog Aleksandar Feduta i advokat Jurij Zenković planirali atentat na njega i njegove sinove. Za organizaciju pokušaja atentata optužio je američke obavještajne službe i američko rukovodstvo. Prema rečima direktora KGB Belorusije Ivana Tertela, prevrat je bio planiran za jun ili jul ove godine. S tim u vezi načelnik istražnog odjeljenja KGB-a Belorusije Konstantin Biček saopštio je pre nekoliko dana da je Zenković u potpunosti priznao krivicu.